Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti. Nikada nije bilo veće jedinstvo nego danas između Republike Srpske, Srbije i Srpske pravoslavne crkve, istakao je Milorad Dodik, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Uvijek smo stajali i branili slobodu svoju. Naše pisme je bilo potrebno da sačuvamo svoj identitet. Jedan gorostas za naš narod, a to je Srpska pravoslavna crkva, učinila je sve da očuva naš jezik, pismo, naš govor, krsnu slavu, identitet. Da nije bilo Srpske pravoslavne crkve i njene borbe, izgubili bismo svoj identitet još za vrijeme Osmanskog carstva, poručio je Dodik. On je naglasio da svako sa svojim obavezama brani i čuva to jedinstvo. Srpsko jedinstvo podrazumijeva naše okupljanje i našu borbu u ekonomiji, a rezultati nisu mali. Izgradnja autoputa i mnogobrojni zajednički projekti su tu, dodao je Dodik. On je poručio i ovo: ako je 20. vijek bio vijek stradanja srpskog naroda, neka 21. bude vijek ujedinjenja, zaključio je Dodik. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović rekla je da za Republiku Srpsku jačanje veza sa Srbijom kao i unapređenje saradnje koja je danas intenzivnija nego ikada u prošlosti ostaju prioritetni zadaci. Cvijanović je rekla da se danas kada se u Srpskoj govori o jedinstvu ne misli na jednoumlje niti na jednostranačje, već na okupljanje sa ciljem zaštite vitalnih nacionalnih interesa. Ona je dodala da će bez obzira na besmislene opstrukcije iz Sarajeva biti nastavljena realizacija strateških projekata poput izgradnje aerodroma u Trebinju, hidroelektrane Bug Bijela kao i autoputa Banja Luka-Beograd. Ona je navela da je naša obaveza da cijeneći ono što nas je naučilo prošlost, radimo u ime budućnosti, zato je važno da razvijemo Republiku Srpsku i da čuvamo njenu stabilnost, dodala je. Prema njenim riječima, otkako je svijeta i vijeka, istorija svih naroda protkana je iskušenjima, porazima, stradanjima, ali i pobjedama i slavnim trenucima. Ona je ukazala da današnji praznik, Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, Republika Srpska i Srbija obilježavaju drugu godinu za redom u čast srpske vojske koja je prije tačno 103 godine zajedno sa savezničkim snagama krenula u odlučujući proboj Solunskog fronta s ciljem povratka okupiranim ognjištima i konačnog oslobođenja otadžbine. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić uputio je danas građanima Republike Srpske i Srbije čestitku povodom 15. septembra, Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, koji od ove godine kao praznik zajednički proslavljaju Republika Srpska i Srbija. Ovaj praznik označava nacionalno jedinstvo srpskog naroda, naše zajedništvo, volju i želju da radimo na očuvanju naših vrijednosti identiteta i budemo tu jedni za druge. Ponosno i istrajno ćemo čuvati svoje tradicije i njegovati bratske odnose, navodi se u čestitki načelnika Reljića. U čestitki se ističe posebna zahvalnost predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću i vladi Republike Srbije na pomoći koju je uputila Kozarskoj Dubici i njenim građanima, te podsjeća da opština Kozarska Dubica ima sporazume o bratimljenju sa nekoliko opština u Republici Srbiji. Pored institucionalnih odnosa, naše zajedništvo i jedinstvo iskazuju i brojni pojedinci, naši građani, kroz porodične i prijateljske odnose te različite oblike privredne, kulturne, naučne, sportske i druge saradnje. Naše jedinstvo očuvalo je srpski narod kroz tešku istoriju, a danas je ono put koji nas vodi ka ljepšoj budućnosti na ovim prostorima, zaključuje se u čestitke.
Opštinski odbor Saveza nezavisnih socijaldemokrata Kozarska Dubica uputio je čestitku povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave uz poruku da je jedinstvo kroz vijekove sačuvalo naš narod i da će u buduće srpski narod na tim principima graditi i održavati bratske odnose. Ponosno ćemo čuvati i njegovati sjećanje na najvrednije utkane živote u temelje naše republike, naše pismo, zastavu, kao i bratske odnose sa Republikom Srbijom, navedeno je u čestitki opštinskog odbora koju potpisuje povjerenik Rankica Marelj. U čestitki se dodaje da ovaj odbor kao vodeća stranka u Kozarskoj Dubici zahvaljuje predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću kao i vladi Republike Srbije na pomoći koju uputila Kozarskoj Dubici i njenim građanima. Opštinski odbor SNSD-a postavio je proteklih dana u Kozarskoj Dubici promotivne bilborde na kojima su slike okupljanja pod sloganom Živeće Srpska, a kojima se jasno daje podrška zaštiti interesa Republike Srpske. Ujedinjeno i u cilju zaštite interesa Republike Srpske radit ćemo i djelovati u budući, jer samo tako možemo da se odupremo nametanju neprihvatljivih odluka koje su neusklađene sa onim što je predvidio Dejtonski mirovni sporazum. Okupljanju pod sloganom Živeće Srpska prisustvovalo je više od 15.000 članova i simpatizera SNSD-a iz svih krajeva Srpske koji su s jednim ciljem došli na skup, a to je da se pošalje jasna poruka jedinstva, slobode i mira upravo s Kozare koja jeste simbol sloge i snage našeg naroda. Poručeno je iz opštinskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata Kozarska Dubica. U opštinskom odboru SNSD-a Kozarska Dubica je naglašeno da lider najjače najbrojnije političke stranke Republike Srpske, Milorad Dodik, kao istinski borac za interese Srpske, ima podršku naroda i da će snaga i jedinstvo biti odgovor svakom stranom uticaju, te da će Republika Srpska postojati još dugo za naraštaje koji dolaze. Baštiniti zajedništvo našeg naroda je obaveza i vječna zakletva svakog Srbina gdje god bio. Čestitam svim građanima Srbije i Republike Srpske Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, poručio je Darko Banjac, predsjednik Narodne partije Srpske. Nijedan drugi narod, učesnik Velikog rata, nije tako skupo platio svoju slobodu kao Srbi. Sloboda je okađena tamjanom, zalivena kapima krvi i suza, očišćena vjerom u ispravno žrtve za pravi cilj pred sobom. Istina je to o narodu kome je tokom istorije pogibija najčešće bila pitanje života, a ne smrti i odraz vjere u život, poručio je Banjac i dodao da je jedinstvo srpskog naroda ideja koja će održati srpski rod. Baštiniti zajedništvo našeg naroda je obaveza i vječna zakletva svakog Srbina gdje god bio, poručio je Banjac. 15. septembar, simbol srpskog jedinstva, danas je prigodno obilježen i u našoj opštini. Republika Srpska i Srbija danas obilježavaju Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. U kalendar zajedničkih praznika Srpska i Srbija su prošle godine upisale i 15. septembar u čast obilježavanja godišnjice proboja Solunskog fronta u Prvom svjetskom ratu. Po prvi put Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave obilježen je u osnovnim i srednjim školama širom Republike Srpske, pa tako i u našoj srednjoj školi. Direktor Srednjoškolskog centra u Kozarskoj Dubici, Goran Tubić, kazao je da je srpska istorija puna datuma koji su uticali na svjetske istorijske tokove, a ovo je jedan od najslavnijih. Proboj Solunskog fronta do danas je ostao simbol slobodarskih težnji srpskog naroda. Tada je malena srpska vojska po ko zna koji put pokazala i dokazala svijetu kako se brani čast, sloboda i otadžbina, naveo je Tubić. Na današnji dan, 15. septembar, Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, u našu školu priličen je prigodan program u smislu da predmeti nastavnici u svim odjeljenjima u koja ulaze prvi ili drugi čas malo opišu šta je to današnji dan. 15. septembar uzima se kao datum istorijskog značaja iz Prvog svjetskog rata, probijanje Solunskog fronta, tako da će to biti tema današnjeg datuma. Predavanja profesora, znači, bit će uglavnom taj istorijski datum, 15. septembar, probijanje Solunskog fronta, i današnji datum moram da kažem da ne treba nikoga da uvrijedi, jer to je nešto što srpski narod po prvi put obilježava, tako da će to ući sigurno i definitivno u našu tradiciju. Đacima je prikazana i video prezentacija o ovoj temi, a sa nastavnicima se razgovaralo o istorijskim ličnostima i događajima koji su doprinijeli slobodi, nezavisnosti i jedinstvu srpskog naroda. I građani Kozarske Dubice danas su pozdravili obilježavanje 15. septembra kojeg zajednički sprovode Srpska i Srbija. Po meni treba da smo uvijek ujedinjeni, da smo čvrsti zajedno jedni s drugima, da se slažemo, i to je to. Nek smo skupa. Sve najbolje.
nek tako slave i dalje, nek se Srbi malo slože. Podjelom promotivnih letaka kojima se promoviše ćirilica i azbuka, 15. septembar danas je obilježio i aktiv mladih opštinskog odbora SNSD-a. Članove organizacije Marija Stojaković kazala je da su se današnjim činom na simboličan način uključili u obilježavanje 15. septembra i izrazila nadu da će se ovaj datum nastaviti obilježavati u budućnosti. Danas smo se ovdje okupili sa ciljem da podijelimo promotivni materijal i da obilježimo današnji dan, 15. septembar. Danas je Dan jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Cilj nam je da skrenemo pažnju na današnji dan i da se u budućnosti on nastavi obilježavati. Nadamo se da će sljedeće godine biti nešto malo više organizovano nego sad, ali po prvi put organizujemo. Današnju aktivnost mladih socijaldemokrata podržali su načelnik opštine Radenko Reljić i predsjednik Skupštine opštine Vladimir Okić. Na brojnim domovima danas u Kozarskoj Dubici, kao i preduzećima i ustanovama, istaknuta je srpska zastava u čast obilježavanja Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović povodom dana poginulih i nestalih u odbrambeno-otadžbinskom ratu posthumno je odlikovala 199 srpskih boraca medaljom Zasluga za narod. Odlikovanja su dodijeljena za zasluge stečene u borbi protiv neprijatelja kao i doprinos u stvaranju, odbrani i oslobođenju Republike Srpske, saopšteno je iz kabineta predsjednice Republike. Predsjednica Srpske donijela je ukaz o dodjeli odlikovanja na prilog Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske. Njegova svetost, patrijarh srpski Porfirije, objavio je da mu je reditelj Lordan Zafranović predstavio novu verziju scenarija za film o stradanju u logoru Jasenovac, koji je rađen na osnovu teksta Arsena Diklića Djeca Kozare. Patrijarh srpski je ocijenio da je tema apsolutnog značaja i manifestacija logoru Jasenovcu jedna od vječnih umjetničkih tema koja nikada neće biti do kraja iscrpljena. On je pozvao sve koji to mogu da pomognu realizaciju filma o stradanju nevinih u Jasenovcu, a posebno djece. U prijateljskom razgovoru koji sam inicirao, veliki reditelj Lordan Zafranović predstavio je ministru kulture Maji Gojković i meni novu verziju scenarija filma o stradanju u logoru Jasenovac, čija je osnova tekst Arsena Diklića Deca Kozare, naveo je patrijarh srpski. Predsjednik Skupštine opštine Kozarska Dubica Vladimir Rukić zakazao je za sutra 16. septembar 8. redovnu sjednicu Skupštine opštine. Pred odbornicima Dubičkog parlamenta naći će se informacija o realizaciji odluke o stipendiranju za tekuću školsku godinu, rješenja o razrješenju članova upravnih odbora Doma zdravlja Kozma i Damjan, Dječjeg vrtića Pčelica, Centar za socijalni rad, Centar za informisanje i kulturu, turističke organizacije, te imenovanje novih vide članova upravnih odbora ovih ustanova i raspisivanje konkursa za njihovo imenovanje. Također, odbornici će razmatrati odluku o imenovanju komisije za provođenje javnog konkursa za imenovanje članova upravnih odbora pomenutih ustanova. Početak sjednice u 9:00. Od posljednjeg izveštaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 831 laboratorijskog uzorka virus korona potvrđeni kod 333 osobe. Radi se o 149 muškaraca i 184 žene, od kojih su 92 mlađe, 189 srednje i 52 starije životne dobi. U posljednje 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 12 smrtnih slučajeva. Radi se o 7 muškaraca i 5 žena srednje i starije životne dobi, od kojih su 4 osobe iz Banja Luke, 2 iz Teslića i po jedna iz Prijedora, Modriče, Gacka, Lopara, Laktaša i Kneževa. Republički inspektori nastavljaju sa kontinuiranim kontrolama poštovanja epidemioloških mjera na terenu u skladu sa zaključcima Republičkog štaba za vanredne situacije i preporukama Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, saopšteno je iz Inspektorata Srpske. Inspektorat Republike Srpske je spreman za organizaciju svog rada prilagodi stanju na terenu, a očekujemo od lokalnih zajednica da većim intenzitetom angažuju svoje kapacitete, navedeno je u saopštenju. Iz Inspektorata Republike Srpske pozivaju privredne subjekte da ostanu odgovorni u poštovanju preventivnih mjera, da se ne izlažu riziku od kažnjavanja, da svoj rad organizuju u skladu sa datim preporukama i na taj način daju svoj doprinos u borbi protiv virusa korona. Na građane se apeluje da dosljedno poštuju mjere, da na ličnom primjeru pokažu odgovornost u ponašanju, da koriste ličnu zaštitnu opremu i potrebnu fizičku distancu. Naša kolektivna odgovornost je da na ličnom primjeru pokažemo odgovornost i da kroz podršku vakcinaciji damo svoj doprinos stabilizaciji cjelokupne situacije, dodaje se u saopštenju.
Jedno lice je povrijeđeno jutros u saobraćajnoj nezgodi na magistralnom putu Prijedor-Kozarska Dubica u mjestu Međuvođe. U saobraćajnoj nezgodi učestvovala su vozila Škoda kojom je upravljalo lice čiji su inicijali DK i Renault za čijim je upravljačem bilo lice PŽ. Policiji je saobraćajna nezgoda prijavljena u 9:25. Slijede ostale servisne informacije. Dubički vatrogasci juče su imali 3 intervencije gašenja požara manjeg intenziteta u selima Aginci, Gradina i Glavinac. Tokom proteklog dežurstva u hitnoj službi Doma zdravlja obavljena su 32 ljekarska pregleda. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 31 stepen Celzijusa, relativna vlažnost 27%. Pratili ste novosti, poštovani gledaoci, hvala za pažnju. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213.